Hidroelektrana Pirot danas je obeležila 29 godina uspešnog postojanja i rada. Tim povodom gost Pirota i hidroelektrane bio je VD direktora javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije Milorad Grčić sa saradnicima. Posle sastanka sa direktorom hidroelektrane Pirot Ljubomirom Stojanovićem obratio se novinarima. Tokom ovih 29 godina hidroelektrana Pirot je postala, kako se to kaže, važan šraf u mašineriji elektroenergetskog sistema Srbije. Objekat hidroelektrane Pirot 2 puta 40 megavata, kako inženjeri to kažu, vršna hidroelektrana, preko 3 milijarde kilovat-časova proizvedenih, preko 80.000 radnih časova ostvarila do sada, preko 11 ili oko 11.500 uključenja. Zašto veliko uključenja? Zato što ova hidroelektrana je projektovana da radi na nivou dana između 4,5 i 5 sati i veoma važna tačka u onih 30% koliko Elektroprivreda Srbije ostvaruje proizvodnju iz alternativnih izvora energije. Zbog stranih investitora i takozvane zelene energije, za Elektroprivredu Srbije hidrosektor važni u odnosu na termoelektrane. Zbog toga su i značajna sredstva uložena u modernizaciju i rekonstrukciju hidroelektrane Pirot. Uložili smo do sada oko 250 miliona dinara, dakle do 2019. Preciznije, ta sredstva su ulagana između 2013. i ove godine. Za ovu godinu planirana sredstva koja trošimo ovde u Pirotu su oko 125 miliona dinara, dakle preko milion evra. Uložili smo nešto ispod 3 miliona u distributivnu mrežu, u napojnu distributivnu mrežu. Naravno, sve to nije dovoljno sve dok naš poslednji potrošač ima problem sa snabdevanjem električnom energijom, sve dok naš poslednji potrošač, bez obzira da li je to individualno domaćinstvo, mala privreda ili fabrika, sve dok bilo ko ima problem, mi nećemo biti zadovoljni, nećemo prekinuti ulaganje. U pratnji direktora Ljubomira Stojanovića gosti su obišli mašinsku halu i centralnu komandu hidroelektrane Pirot. Stojanović ih je upoznao sa aktuelnim remontom postrojenja i iskoristio priliku da svim zaposlenima čestita dan hidroelektrane Pirot.